Jedan od najznačajnijih aktuelnih projekata u Republici Srpskoj je izgradnja termoelektrane Stanari u opštini Doboj. Riječ je o jednoj od najvećih investicija u energetskom sektoru Bosne i Hercegovine, a bit će prva u ovoj zemlji koja će u potpunosti funkcionisati u skladu sa direktivama Evropske unije o zaštiti životne sredine. Termoelektrana Stanari, prva ove vrste koja se gradi na području bivše Jugoslavije posle više od 30 godina, imaće instalisanu snagu od 300 MW i koristit će najsavremenije tehnologije. Procjenjuje se da će godišnje proizvoditi oko 2 miliona MW časova električne energije. Elnos Banja Luka je lider konzorcijuma Elnos Tekton, čiji je zadatak da izgradi trafostanicu 400 kV Stanari koja će poslužiti kao izlaz termoelektrane na mrežu Bosne i Hercegovine. Investitor ovog projekta je kompanija F Trudnik i termoelektrana Stanari DOO za krajnji korisnika Elektroprenos Bosne i Hercegovine. Osim konzorcijuma, dvije vodeće kompanije iz oblasti elektroenergetike i građevinarstva podizvođač je banjalučko preduzeće Ars Engineering. Pored objekta trafostanice grade se paralelno dva dalekovoda, ulaz-izlaz 400 kV kao i 110 kV, preko koje će se termoelektrana napajati i snabdijevati mrežu Bosne i Hercegovine. Trafostanica ima ukupno 11 polja, od kojih su 4 dalekovodna koja obezbjeđuju vezu sa postojećim elektrosistemom Bosne i Hercegovine. Pored njih postoje dva transformatorska polja, dva spojna, dva mjerna polja i jedno generatorsko polje koje preko step-up transformatora obezbjeđuje vezu sa generatorom termoelektrane. Osim toga, u okviru trafostanice je i objekat komandno-pogonske zgrade. Jedna od bitnih karakteristika 400 kV dalekovoda su dvosistemski stubovi koji objedinjuju ulaz i izlaz dalekovoda na istom stubu sa 6 provodnika, prvi ovog tipa u Bosni i Hercegovini. Izgradnja je počela 2013. Završetak se očekuje tokom ove godine, a puštanje u pogon termoelektrane Stanari planirano je za 2016. godinu.